Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova. 19. godišnjica NATO agresije obeležena je polaganjem venaca na spomen obeležja stradalima tokom bombardovanja 1999. godine širom Srbije. Vence su položili ministri Nebojša Stefanović, Aleksandar Vulin, Aleksandar Antić, Nenad Popović, generalni sekretar predsjednika Srbije Nikola Selaković i predstavnici grada. Nebojša Stefanović je tokom polaganja venca na spomen ploču pripadnicima MUP-a poručio da su oni dali svoje živote za našu slobodu i da je naša obaveza da se uvek sećamo njihove žrtve. Počast poginulim junacima odana je i u Staroj Pazovi. U znak sećanja na početak NATO bombardovanja pre 19 godina, pripadnici rodbine poginulih momaka iz Staropazovačke opštine, predstavnici SUBNOR-a, mesnih organizacija, boraca, mesne zajednice, političkih stranaka i 204. vazduhoplovne brigade iz Batajnice imali su prijem u zgradi opštine gde su ih dočekali Boris Babik i Dragoslav Bonđi, predsednik saveta i predsednik izvršnog odbora saveta mesne zajednice Stara Pazova. Povorka je zatim krenula ka spomen obeležju gde je minutom ćutanja odana počast poginulim junacima Dušanu, Zdenku, Krstu, Branimiru, Vladimiru, Draganu, a zatim su položeni venci i cveće. Imena ovih junaka koji su stali na branik otadžbine i dali svoje živote za svoju zemlju treba da bude podsetnik svima nama kako trebamo da se ponašamo u trenucima kada treba braniti svoju zemlju i da reagujemo na isti način. Ironično, akcija je nazvana Milosrdni anđeo. Napad počinje 24. marta sa 465 aviona, 600 krstarećih raketa, 20 ratnih brodova. Major Tribun je podsjetio na istorijske činjenice, naglašavajući da je poginulo 2.500 civila i 1023 pripadnika Vojske Srbije, a Slavik Čmelik, predstavnik SPS-a, rekao da u novijoj srpskoj istoriji postoje dva datuma zapisana crnim slovima. To su 6. april 1941. i 24. mart 1999. godine. Dan sećanja na ovaj datum, sećanje na žrtve prinete na oltar slobode koji ne zaboravljamo. Istorija srpskog naroda uvek se pisala i piše imenima koji su bili na strani slobode i koji nisu pitali koliko sloboda košta. I nakon skoro dve decenije sećanja ne blede, a prisutni su se setili svih porušenih mostova, puteva, bačenih bombi i žrtava upravo ispred spomenika na kome su pored imena junaka isklesana i slova. Ugašena mladost da se nikad ne zaboravi. Šefica EU diplomatije Federica Mogherini kaže da Unija pridaje veliku važnost punoj primjeni svih postojećih sporazuma iz dijaloga Beograda i Prištine, a posebno je naglasila neophodnost uspostavljanja zajednice srpskih opština. Federica Mogherini je, pored formiranja zajednice srpskih opština, istakla i značaj primjene dogovora iz oblasti energetike i završetka mosta u Kosovskoj Mitrovici. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjednik vlade Mađarske Viktor Orban prisustvovaće u ponedjeljak 26. marta ceremoniji obeležavanja otvaranja rekonstruisane sinagoge u Subotici. Ceremonija će biti održana na trgu Jakaba i Komora u 14.30, posle čega je planiran sastanak dvojice zvaničnika i obraćanje medijima, saopštila je služba za saradnju sa medijima. Pokrajinska vlada će, ukoliko bude potrebno, formirati i novo zasebno telo kako bi se realizovala nova populaciona politika u Srbiji i zaustavio negativan prirodni priraštaj u Vojvodini, koja je svake godine manja za oko 10.000 stanovnika, a za to je vlada planirala da izdvoji ove godine iz budžeta 655 miliona dinara. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović kaže za Tanjuk da pokrajinska vlada trenutno izdvaja 12.000 dinara mesečno porodicama kojima se rodi treće dete u periodu od dve godine, a u posljednjih godinu i po dana takvu podršku dobilo je 4.200 porodica u ukupnom iznosu od preko 900 miliona dinara.
Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine poziva sve zainteresovane preduzetnike da se prijave na konkurs za dugoročne kredite za trajna obrtna sredstva. Ukupan fond je vredan 300 miliona dinara, a konkurs traje dok se predviđena sredstva ne utroše. Osnovni cilj odobravanja kredita Razvojnog fonda Autonomne pokrajine Vojvodine je obezbeđenje finansijskih sredstava namenjenih finansiranju trajnih obrtnih sredstava potrebnih za obezbeđenje kontinuiteta poslovnih procesa preduzeća u cilju podsticanja zapošljavanja. Sutra će u prostorijama Slovačkog narodnog doma u Staroj Pazovi biti uskršnji bazar u organizaciji Udruženja žena pri Skudu Janko Čmelik. Po rečima organizatora, očekuje se oko 34 izlagača, pojedinaca, ali i udruženja sa teritorije cele Staropazovačke opštine. Bazar će biti otvoren za posetioce od 9 do 19 časova, a s obzirom na to da je ova nedelja po gregorijanskom kalendaru cvetna nedelja, ovaj događaj će svojim prisustvom ulepšati i deca obučena u narodnu nošnju, takozvane panjičke, koje svojom pesmom oglašavaju dolazak Uskrsa. Jedinstveni je to običaj koji je sačuvan do danas jedino u Staroj Pazovi. Podsećamo da letnje računanje vremena počinje u noći između subote i nedelje, kada časovnike u 2 časa treba pomeriti na 3. Letnje računanje vremena u Evropi trajaće do posljednjeg vikenda u oktobru. U Srbiji je letnje računanje vremena uvedeno 27. marta 1983. godine. Direkcija za mere i dragocene metale navela je da je računanje vremena u Srbiji usklađeno sa računanjem vremena u EU, što doprinosi funkcionisanju jedinstvenog tržišta u Evropi, kao i pravilnom funkcionisanju sektora prevoza i komunikacija i pojedinih sektora industrije. A sutra jutro hladno sa temperaturom minus 3, tokom dana promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i temperatura do 7 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, toliko za ove vesti. Hvala na pažnji i doviđenja.